Uoči trećeg svjetskog prvenstva u Shotokan Fudokan Karateo, koji svečano počinje večeras u 19 sati u Novobeogradskoj hali sportova, razgovarali smo sa čelnim ljudima, predsjednikom i osnivačem Fudokan Karatea. Kad se kaže Srbija, ono se povezuje sa Vladimirom Ilijom Jorgom i uveren je da normalno očekuje u stvari da će srpski takmičari napraviti lepe rezultate. I meni je jako stalo da ovaj šampionat, ne meni samo, nego i u sportskoj javnosti se fudbalka najzad pokaže ono što jeste. Mi ćemo imati taj šampionat, međutim, svakako neće biti, ja računam da će za razliku do predviđeni, kako smo mi predviđali i planirali, da ćemo imati negdje oko 40 država. To je veliki uspjeh za jednu stilsku organizaciju kakva je Fudokan, za jednu mladu organizaciju koja ima manje od 20 godina iza sebe. Neosporno da je ruska reprezentacija izuzetno dobroj formi i verovatno i sigurno će biti jedan od glavnih lidera na ovom šampionatu. Naša tajna je to čuveni veliki učitelj Ilija Jorge. Dakle, za ljubitelje borilačkih sportova, to jest tradicionalna karatea Fudokan stil, svečano otvaranje je večeras u 19 sati, a onda na scenu stupaju borci iz 40 zemalja, od čega je čak oko 250 Rumuna, 50 Rusa i tako dalje. Ulaz je slobodan, pa ko voli, nek izvoli.